Nakon što je Skupština grada donela odluku o pristupanju izradi lokalnog plana akcije za decu grada Valjeva u periodu 2022. do 2027. godine i formiranja odbora za izradu i implementaciju istog, gradsko veće podržalo je ovaj strateški dokument koji za cilj ima bolji i kvalitetniji život dece na teritoriji našeg grada. Grad Valjevo je od 2007. godine doneo lokalni plan akcije za decu i realizovao niz aktivnosti i programa kako bi se ostvarili što povoljniji uslovi za život deci i njihovo uključivanje u društvo, a za koje su svake godine obezbeđivana sredstva u budžetu grada. Kroz veliki broj projekata u saradnji sa civilnim sektorom realizovane su različite aktivnosti u cilju poboljšanja položaja dece u svim prioritetnim segmentima. Kao najznačajnije treba izdvojiti besplatnu školu plivanja za učenike prvih i drugih razreda osnovnih škola, kroz koju je do sada naučilo da pliva preko 2000 dece. Od 2018. godine grad Valjevo u okviru ovog strateškog dokumenta realizuje i organizuje besplatno letovanje na moru za 50 dece iz socijalno ugroženih porodica sa seoskog područja. Za vreme pandemije ova aktivnost je bila prekinuta, a upravo sada teku pripreme za nastavak ove aktivnosti i odlazak krajem juna ponovo 50 dece na more. Lokalni plan akcije za decu grada Valjeva za period od strateški dokument koji danas treba da usvojimo predstavlja strateški dokument kojim se definiše i reguliše opšta politika grada Valjeva prema deci za period 2022-2027. i zasnovan je na ključnim principima nacionalnog plana akcije za decu Vlade Republike Srbije. Osnovni cilj izrade ovog dokumenta jeste da se definišu strateški ciljevi i mere koje bi, uključujući sve segmente života dece, doprinele unapređenju njihovog položaja u društvu. Ovaj dokument sadrži sledeće komponente: smanjenje siromaštva dece, unapređenje obrazovanja i kulture dece, unapređenje zdravlja dece, unapređenje položaja dece sa posebnim potrebama, zaštita dece od zlostavljanja, zanemarivanja i zloupotrebe, položaj i prava dece bez roditeljskog staranja, smanjenje asocijalnog ponašanja i informisanost dece i roditelja. Kao najznačajniju aktivnost koju ovaj strateški dokument, novu aktivnost koju ćemo realizovati počev od ove godine, a koju bih želela posebno da naglasim, jeste da je ovim dokumentom planirana nabavka besplatnih udžbenika za sve učenike prvog razreda osnovnih škola sa teritorije grada Valjeva u cilju unapređenja dostupnosti obrazovanja. Podsetimo, grad Valjevo ove godine izdvaja 11 miliona dinara za finansiranje aktivnosti lokalnog akcionog plana za decu. U odnosu na prošlu godinu, sredstva su uvećena za 7 miliona.